U vijestima u pola sedam pogledajte. Kako je strategija specijalnog tužioca Milivoja Katnića dovela do bjegstva svjedoka optuženih i osuđenih za krivična djela kojima je budžet oštećen za stotine miliona eura? Kako se predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica pravda zašto 2015. u imovinskom kartonu nije prijavila 140.000 eura prihodovanih od prodaje imanja Zoranu Bećiroviću? Razmišlja li opozicija da nakon najnovijih afera koje teško kompromituju sistem izađe iz institucija? Više u vijestima u pola sedam.